KVS Don Juan je hibrid srednje vegetacije, preciznije FAO440. Član je grupe hibrida Klima Control 3, to znači da je tolerantniji na stresne uslove proizvodnje, pre cvetanja, za vreme cvetanja i nakon cvetanja u procesu nalivanja zrna. Važno je napomenuti da može da se seje u nešto ranijim rokovima setve već kad je temperatura zemljišta oko 8 stepeni. Bez obzira na hladna proleća, ima intenzivan i brz rani porast, odlično razvijen korenov sistem, što kasnije pravi krunu svega, odnosno stabilnost prinosa u različitim agroekološkim uslovima i različitim tipovima zemljišta. Važno je još napomenuti, gustina setve je negde između 71 i 79 hiljada biljaka, zavisnosti od kvaliteta. Stabilnost pre svega, zato KVS. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.